Navedenim programima do posla bi mogla lica starija od 40 godina, članovi porodica poginulih i demobilisanih boraca, osobe sa invaliditetom te žrtve rata. Ove godine uveden je i projekat zapošljavanja u privredi posredstvom posticaja za koji je planirano 5 miliona maraka, a u okviru kojih će biti regresirani doprinosi za sve poslodavce u realnom sektoru koji su zaposlili radnike u prošloj godini. Jedan od njih je i projekat Zajedno do posla. Namjera nam je da kroz milion konvertibilnih maraka zaposlimo 186 lica, također projekat zapošljavanja, odnosno projekat sticanja prvog radnog iskustva pripravnika u Republici Srpskoj, namijenili smo 5 miliona konvertibilnih maraka, obuhvatili smo negdje nešto preko 900 lica. Projekat se sastoji od dvije komponente, zapošljavanje djece poginulih boraca i zapošljavanje pripravnika u Republici Srpskoj. Resorni ministar Milenko Savanović kaže da navedenim programima vlada pokazuje brigu za nova radna mjesta i zapošljavanje mladih. Naveo je da će poslodavcima koji zaposle radnike biti refundirana sredstva za doprinose. Uslovi za poslodavce je prvi da mora imati likvidnu firmu, dakle da mora imati plaćene obaveze prema državi i naravno da koliko zaposle ljudi toliko će moći aplicirati na povrat doprinosa i poreza po radnicima, ako zaposli 5 radnika i ako dostavi poresko uvjerenje da je platio doprinose i poreze za tih 5 ljudi, tada će mu biti vraćena sredstva iz ovoga fonda. Poslodavci kažu da su mjere vlade dobre, ali da neki od njih neće uspjeti da iskoriste navedena sredstva jer su kriterijumi dosta oštri. Ipak slažu se da je tržište to koje najbolje uređuje status radnika. Naravno, taj socijalni dijalog je neminovan i kroz te razgovore i dogovore dolazimo do neke rješenja. Ali to će najprije urediti tržište i dok ne bude veći stepen zaposlenosti i veći stepen konkurencije da tržište rada ne proradi, teško ćemo mi popraviti status radnika. S druge strane, iz Saveza sindikata navode da poslovna zajednica ne smije dozvoliti da tržište rada bude haotično i da ćemo imati ozbiljan problem sve dok poslodavci ne shvate da povećanje plata nije gubitak već dobit. Od Vlade Republike Srpske očekujemo da u ovom trenutku budu snažna podrška prije svega radnicima u realnom sektoru i da dođemo do nekih ključnih dokumenata koji će biti obavezujući za sve poslodavce u Republici Srpskoj, jer ne smijemo zaboraviti da je ovo plaćanje radnika u realnom sektoru od strane vlade Republike Srpske. Svi porezi i doprinosi za svako novo radno mjesto će biti plaćeno od ovog novca. Znači, poslodavac isplaćuje samo neto platu. Iz vlade Srpske poručuju da su opredjeljeni za otvaranje novih radnih mjesta i razvoj realnog sektora, te da su senzibilni prema nezaposlenim, prvenstveno mladima i kategorijama proizašlim iz odbrambeno-otadžbinskog rata.